pratite nas na našem YouTube kanalu. Klikom na like i subscribe bit ćete obavješteni o novostima na kanalu. Vaša radiotelevizija Vogošća. Dobro večer, poštovani gledaoci. Vrijeme je za emisiju posvećenu sportu. Proteklog vikenda u Istanbulu održano je Balkansko prvenstvo za djecu na kojem je karate klub Sambon kao član reprezentacije predstavljala Hana Mahmutović i Amir Zundža. Zundža je nakon pobjeda sa predstavnicima Srbije, Turske i Kosova poražen od takmičara Crne Gore. Pobjedio je karateiste Grčke, Turske i Bosne i Hercegovine i osvojio bronzanu medalju. Amir Zundža je osvajač medalje i sa Balkanskog prvenstva prošle godine kao i Svjetske lige mladih u Poreču. Na Balkanskom prvenstvu održanom u Istanbulu u teškim borbama pobijedio je predstavnika Grčke, Turske i Bosne i Hercegovine te osvojio bronzanu medalju. Jučer sam došao sa Balkanskog prvenstva iz Istanbula. Ukratko da vam kažem, put je bio naporan, putovali smo 22 sata, u mojoj kategoriji konkurencija je bila jaka, imao sam 5 mečeva, prvi meč sam radio protiv predstavnika Grčke kojeg sam pobjedio 2-0, drugi meč sam radio protiv predstavnika Crne Gore, bilo je izjednačeno, bilo je 1-1, ali sam nažalost izgubio radi prednost prvog poena. I onda sam imao 3 borbe za bronzanu medalju. Prvu borbu repesaža sam radio protiv predstavnika Srbije kojeg sam pobjedio 10-0. Drugu borbu repesaža sam radio protiv predstavnika Bugarske kojeg sam pobjedio 3-0. I treću borbu repesaža sam radio protiv predstavnika Bosne i Hercegovine, moje kolegu iz reprezentacije kojeg sam pobjedio 4-2. Ovim putem želim da se zahvalim onima koji su navijali za mene, a posebno mojim roditeljima i bratu, kao i trenerima Kenanu, Ameru i Samiri i gospodinu Migdadu Hasanović koji je omogućio odlazak na Balkanskom prvenstvu. Takmičare su u Istanbulu pratili treneri Kenan Alikadić, Samra Selimović i Amir Varajić. U Istanbulu se održalo Balkansko prvenstvo koje je godine okupilo 2300 takmičara iz 12 država. Karate klub Sambon je nakon kvalifikacije državnog prvenstva predstavljalo dvoje takmičara, Hana Mahmutović i Amir Zundža. Radi se o takmičarima koji imaju kontinuitet u reprezentativnim nastupima. Oni su prošle godine predstavljali Bosnu i Hercegovinu na Balkanskom prvenstvu. Amir Zundža ove godine nakon 5 meča osvojio bronzanu medalju. Također je prošle godine bio osvajač bronzane medalje, što ukazuje jedan kontinuitet njegovom radu i postavljanje vrhunskih rezultata. Pored toga, Amir je bio prošle godine osvajač medalje na Svjetskom kupu za mlade. Također ove godine putio na Svjetski kup za mlade u Poreču, će opet pokušati da se domogne nekog odličja. Treninzi su bili vrlo iscrpni i pripreme su bile kvalitetne kako mogli doći do ovoga rezultata. Nakon toga nas očekuju i Svjetsko prvenstvo za kadet junior, imamo državno prvenstvo za kadet junior, tako da je ovaj dio sezone je vrlo dinamičan za karate klub Sambon Vogoš, ali eto, mi se trudimo da ukazano povjerenje, opravdano osvajanje medalja na takmičenja kojima nastupamo. Nakon ovog nastupa takmičare Sambona očekuje nastup na Svjetskoj ligi mladih u Poreču. Već nekoliko godina organizuju se različita svjetska takmičenja u masaži gdje se mogu vidjeti nove tehnike i pristupi koji postaju sve prisutni u ovoj oblasti. Na jednom takvom takmičenju, nedavno održanom u Grčkoj, predstavnice Bosne i Hercegovine okitile se zlatnom medaljom i tako na najbolji način pokazale šta znaju. Predstavnice BiH bile su Vogošćanka Amra Demir i Maja Kapković iz Zenice.
Amra Demir po profesiji fizioterapeut ovim poslom se bavi već 20 godina. Članica je udruženja Sinergija koje je prije 3 godine u Sarajevu organizovalo takmičenje u masaži. Nedavno je u Grčkoj imala odličan nastup i osvojila zlato u kategoriji švedske masaže, a kako kaže, sve je počelo prošle godine u Rumuniji na svjetskom takmičenju. Osvojila sam u švedskoj masaži 2. mjesto, zatim je uslijedilo takmičenje ove godine u Novom Sadu, tu sam osvojila 1. mjesto isto tako u švedskoj masaži i ovo posljednje takmičenje je bilo u Grčkoj koje je organizirala Svjetska federacija masera i tu sam se takmičila u 2 kategorije i osvojila sam 2 medalje. Osvojila sam u švedskoj masaži i u medicinskoj, odnosno terapeutskoj masaži 3. mjesto. Tako da, naravno, ovom prilikom bih htjela da istaknem da to nije bilo samo moje neko lično takmičenje, da to nije bilo pojedinačno, bilo je to zapravo ekipno takmičenje. To je, znači, mi smo bili predstavnici Bosne i Hercegovine. U našoj ekipi koja je predstavlja Bosnu i Hercegovinu, osim mene, bila je Maja Kapković i Miroslava Garača. Moram isto pomenuti našu Editu Čosović, koja je inače predsjednica udruženja Sinergija. Ona je bila osvojila je prvo mjesto za sudiju tog takmičenja, što je isto tako jako veliki uspjeh, obzirom da je to još jednom osvojila, bila je još jedan put prva u tom istom takmičenju. Maja Kapković također je u Grčkoj osvojila zlato u sportskoj masaži. Na inicijativu mojih kolega i gospođice Edite Ćosović, koja je na čelu udruženja Sinergija, ustupila sam u kontakt s njima svima i zaista sam se osjećala jako lijepo i prihvaćeno, što je najbitnije. Dali su mi veliku podršku i uveli su me u svijet masaže. Zaista smo ostvarili uspjehe i prijateljstva koja će trajati još dugo, dugo godina i jedva čekamo sljedeće susrete, imamo svoje grupe i ostali smo svi u kontaktu gdje razmjenjujemo svoja iskustva i učimo od vrhunskih terapeuta. Amra se intenzivno sprema za 3. otvoreno prvenstvo u masaži, koje će u Sarajevu u hotelu Hills biti održano 1. i 2. juna. Gdje će biti prisutni jako bitna imena iz ove profesije i ulozi sudija i ulozi takmičara. Na kraju razgovora naša sugrađanka, svjetska prvakinja u masaži, Amra Demir, je poručila svima da slijedi svoje snove, jer ih marljivim trudom i radom mogu i ostvariti. Judo klub Čempion osnovan je 2007. godine i od tada do danas članovi ovog kluba su osvajali medalje na brojnim državnim i balkanskim prvenstvima. Jedan od najuspješnijih je Jeldin Avdić, koji će u narednom periodu nastupati na balkanskom prvenstvu u Rumuniji. Nakon uspješno završenog državnog prvenstva na Palama i u Vitezu, članovi judo kluba Čempion Jeldin Avdić i Muhamed Hurić plasirali su se na balkansko prvenstvo. Pripremamo se redovnim treningom i pojačanim aktivnostima, trenažnim procesom, odlazak kod drugih klubova na treninge i pripremamo se, brusimo formu da bude najbolji koliko može. Ja sam zadovoljan, ali to nama iziskuje velika sredstva. Posle ovih poskupljenja iziskuje znatna sredstva za naš klub i mi ćemo se boriti to da nekako prebradimo, da odemo, da budemo, da učestvujemo, jer se radi o dvojci vrhunskih judista, jednih nada. Jeldin je do sad 2 puta bio prvak države. Očekujemo neki rezultat, čak i medalju. Neću da budemo da sad ne letimo u visine, da maštamo neke medalje. Očekujemo jedan dobar plasman i jednu medalju. Tamo učite 11-12 zemalja. Mi iziskuje veliki jedan odavde put od 12 sati, govorim prvenstveno za Jeldina, očekujem jedan dobar rezultat. U narednom periodu član judo kluba Čempion Jeldin Avdić nastupaće i brand boje kluba u Rumuniji u kategoriji do 55 kg. Protivnici prvo teško, ogromno takmičenje, puno takmičara, u kategoriji nas je puno bilo i napeto je bilo jako.
Pobjedio sam prvu borbu, očekivao sam da ću biti prvi ili drugi, ali eto, u drugoj borbi sam se zeznuo, izgubio i onda sam ostalih tri pobjedio da se plasiram. Od uvijek sam volio borilačke sportove više od fudbala, košarke i tako, ali ono, boks, nisam neki fan, ono, ne volim udarat se, nego borilačke bukvalno, hrvanje, judo mi se više svidjelo od hrvanja. Trenizi, vježbe snage, inače, sklekovi, trbušnjaci, skokovi, sve. Sve od sebe daješ na treningu, isto kao i na takmičenju. Trenizi su jaki, napijeti, isto kao borbe na takmičenju. Eldina smo pitali kakav je osjećaj kada za svoj grad i klub osvoji zlatnu medalju. To je najveća radost koju možeš imati. Znači, još kad je majka najveća podrška, ona je sretnija od mene uvijek bila. Uvijek kada donesem medalju kući, ona je uvijek sretnija. Sad očekujem drugo mjesto, eto, od prilike, ali bilo koje da donesem, bit će super. Lijep je osjećaj borce, pobjeđivati, uvijek, sport. Koji god da odabereš, nećeš pogriješiti. Sport je jednostavno nešto što je potrebno u životu. Ističe Eldin da će dati sve od sebe kako bi postigao što bolji rezultat i time obradovao svoj klub i Vogošću. Osim njega, u ovom klubu je mnogo djece koja iza sebe imaju odlične rezultate i koji sa svojim talentom i radom pokazuju da će oni iz godine u godinu biti još bolji. U organizaciji Vijeća roditelja osnovne škole Zahid Baručija u dvorani Amel Bečković održane su prve igre bez granica za učenike od prvih do četvrtih razreda. Nakon ovog događaja uručene su zahvalnice učiteljima i učiteljicama koji su dali svoj doprinos u organizaciji istog. Glavni moto događaja jeste prije svega druženje djeci, razvijanje zdravog tijela i sportskog duha. Učenici i uposlenici osnovne škole Zahid Baručija nisu krili oduševljenje tokom igre, ali i postignutih rezultata. Bilo je tu mnogo smijeha, zabave, ali i predah od brojnih školskih obaveza. Imamo mi svoju svečanost za one najuspješnije koji se takmiče ove stare uzraste, ali za ove male smo osmislili igre bez granica da jedan školski dan provedu na nešto drugačiji način, mimo školskih klupa i mimo one redovne nastave, ali ipak jeli, da to bude zabavno, da svoje motoričke vještine u stvari savrše i da vidimo šta su to oni naučili u toku ove školske godine. Ja se nadam da će se svi zabaviti prije svega, to nam je cilj, da svi uživaju, da se igraju i da imamo ovu neku veselu i razdraganu atmosferu. Danas sam u ulozi koordinatora zajedno sa našim roditeljima koji su isto organizovali ovaj jedan lijep projekat, tako da nazovemo, gdje će naša djeca od prvog do četvrtog razreda svi učestvovati u igrama lijepim koji smo organizovali zadnji. To su igrice poligon spretnosti, poligon izdržljivosti, snalažljivosti, tako da nadam se da će uživati naša djeca u današnjem druženju. Glavni moto ovih igara je druženje, razvijanje zdravog tijela i sportskog duha. Učenice osnovne škole Zahid Baručija kazale su nam koje igre najviše vole. Volim da igram fudbal zato što je baš lijepo da se šutaš i to da imaš energiju. I volim se igrati sa mojom sestrom reketa. Da. I koje još igrice voliš? Volim isto i odbojku i volim igrati sa mojom mamom, babom i sestrom reket. I da li ti nešto treniraš? Pa treniram fudbal, ali kuć. Volim igrati odbojke sa drugaricom. Volim je zato jer se zabavim i nikad ja bih je voljela trenirati. Zbog čega? Zato jer mogu se igrati sa drugaricom, a igram se sa bratom i sestrom. Treniram odbojku i sviđa mi se to potpuno, ali svejedno malo nekad bude teže. Pa. Da li voliš još neke druge igrice? Pa volim još fudbal, ali tako nekako. Igre bez granica održane su u sportskoj dvorani Amel Bečković za učenike od prvog do četvrtog razreda, a u organizaciji Vijeća roditelja pomenute škole. Po završetku događaja uručene su zahvalnice uposlenicima škole koji su dali svoj doprinos u organizaciji ovog druženja.
Članovi tekvando kluba Viktori proteklog vikenda učestvovali su na takmičenju u Crnoj Gori gdje su ostvarili zapažene rezultate i okitili se novim medaljama. Ekipu tekvando kluba Viktori na takmičenju je predstavljao 21 takmičar i oni su ostvarili sljedeće pojedinačne rezultate u konkurenciji preko 450 takmičara iz 5 zemalja. Prva mjesta i zlatne medalje su osvojili Laila Čebo, Ema Mahmutović, Emil Šehović, Eman Maglajlija. Druga mjesta i srebrne medalje su osvojili Emina Hajdarpašić, Hana Hajdarpašić, Ilma Hadrović, Iman Aladžuz, Hamza Hrbnić, Amila Đinić, Hena Katkić, Enitka Knjašević. Treća mjesta i bronzane medalje su osvojili Faris Katkić, Hasan Hadrović, Amina Hajdarpašić, Esma Musa, Ilda Bašović, Laila Đozo. Iz kluba se zahvaljuju roditeljima na povjerenju i podršci u radu. Za Viktorijance slijedi odmor i uživanje. Poštovani gledaoci, pratili ste emisiju Plus Sport. Hvala za pažnju, do novog susreta.